Istraga ubistva 32-godišnjeg Miloša Šćepanovića iz Kosovske Mitrovice još uvek je u toku, a šef operative regionalne policije Željko Bojić za televiziju Pink kaže da policija ima identitet osumnjičenog i da za njim intenzivno traga. Uzimajući obzir da je aktivna potraga za osumnjičenim licem, možemo samo da damo inicijale, radi se o licu R.I. za koga postoji jaka osnovana sumnja da iznoši ovo krivično delo. Do sada je uzeto 12 izjava. Za osumnjičenim licem policija je raspisala potragu i za njime aktivno traga. Za sada policija raspolaže osnovanom sumnjom, odnosno dakle jakom sumnjom i posjeduje identitet osumnjičenog lica. Mediji nagađaju da se iza inicijala R.I. zapravo nalazi Ivan Rajčić, brat Igora Rajčića, funkcionera građanske inicijative Olivera Ivanovića. U jučerašnjoj razmeni saopštenja Srpska lista optužila je Ivanovića da se u njegovim redovima nalaze ljudi povezani sa ubistvom u Kosovskoj Mitrovici.